Ovo je vrlo slična situacija. To bi kad sedite u Pentagonu, imate, ovog smo doveli 10 godina. Da je njima neko rekao ovima koji sad vladaju, rekao bi 10 godina, oni bi sad bili sretni. Ali sad kad budete 10 godina, hoćete i dalje. Ne, ali oni imaju to da se taj materijal troši i da mora da se to provede. Dobit ćemo nekog imi, kako se zove onaj tamo njihov, kako se zove sa predsjednik Crne Gore. Da, Jakov. Dobit ćemo nekog Jakova, niko ne zna tamo ni šta Jakov zna, ni šta Jakov, on je samo iz tih nekih struktura tamo obučavan da bude predsjednik. To već imate i praktično. A neko pominje, evo ja ću da kažem ime, nema veze, neki pominju Savu Manojlovića. Takav neki lik to će isto biti implementirano u nekim. Mislim, pitanje je da li će to u Srbiji moći, pa što je malo kompleksnija zemlja, ali to je projekat. I ti izbori, oni se praktično održavaju u tome. Ti si priznosni krao. Da razumiješ? I ti, sad se izbori održavaju u tom predju, a ti, pošto da si ti normalna država, ti ne bi to priznao. Razumijete? Jesi, to se uvijek, demokratija služi tome da krajete, da vidite u Americi šta se radilo. To je u stvari demokratski sistem. Da narod bude upotrebljen za tvoje potrebe. Ali ti kad priznaš da si krao, to je sad jedna potpuno druga situacija. Ja mislim da će tu nastati ponovo problem, pošto ovi koje gura Hill, oni svi idu kod Hilla, i oni, da oni prosto nemaju potencijal. To je problem što su oni stvarno, ne znate zašto bi sad bi, Đilas je bio, radio je isto što i ovaj, još gore, pa je zato smijenjen, sad bi opet trebalo da vratite Đilasa, da on još jedan krug bude. Znači, ne možete uhvatiti tu, nikakav smisla, nije proizveden neki, Manojlović još mlad, mali je još da bi mu to ugurali u to. Tako da ja mislim da će ti izbori ponovo biti problem, sad će to, ne znam sad šta će biti ta spoljna, kako rekao, poruka, da li oni da to bojkotuju ili da učestvuju u tome. Mi moramo da razumijemo, to što mi zovemo demokratski sistem u Srbiji, to sa narodom nema nikakve veze. To je posao samo kao narod, da kad oni raspišu, da ubaciš onaj papir, da biraš između tog što ti oni daju kao.